Muito obrigada. Grazie. Onorevole Stier, per 1 minuto e 30. Današnja debata se odvija u kontekstu procesa normalizacije odnosa između Kube i SAD-a koji ima šire regionalne implikacije. Iako se dobro usmjeri proces približavanja Havane i Washingtona, možda može sužiti prostor populistima diljem zapadne hemisfere, a posebice autoritarnoj ljevici poput one koje Nicolás Maduro promiče u Venezueli. Naime, Madurove antikapitalističke i antiameričke tirade bile su uvijek besmislene, ali one zvuče još apsurdnije u trenutku kada se njegov ideološki idoli iz Kube sastaju s američkim predsjednikom i obnavljaju odnose sa SAD-om. Sad, važno je također da mi u Europskoj uniji shvatimo prirodu ovog procesa normalizacije odnosa između Kube i SAD-a, ali kao poticaj za demokratizaciju i poštivanje ljudskih prava u Kubi i cijeloj regiji. I u tom kontekstu se protivim tvrdnjama iz europske ljevice da EU mora ući u neku vrstu utrke sa SAD-om oko politike prema Kubi. Europska unija je davno uspostavila diplomatske odnose s Kubom, mi smo već davno prošli točku do koje tek sada dolaze američko-kubanski odnosi. Dakle, umjesto utrke s SAD-om zbog nekog straha od gubitka pozicije u odnosu na Kubu, treba nam strateška suradnja s demokratskim partnerima u Sjevernoj Americi i u Latinskoj Americi oko promicanja zajedničkih vrijednosti. I u tom pogledu smatram da moramo biti ambiciozni u pregovorima o mogućem sporazumu o političkom dijalogu koji mora otvoriti perspektivu demokratizacije Kube, mora otvoriti perspektivu nove Kube u kojima više neće biti političkih zatvorenika, gdje će se omogućiti sloboda govora, sloboda vjeroispovijesti i naravno sloboda i pravo građana Kube da izaberu vlast na slobodnim i višestranačkim izborima. To se neće dogoditi preko noći, ali Europa ne smije nikada odustati od tih demokratskih ciljeva. Inače bi izdali kubanski narod i one Kubance koje smo u ovom parlamentu nagradili Saharovom nagradom upravo zbog njihove borbe za slobodu. Grazie. Onorevole Valenciano ha la parola. Tocca a lei. Per un minuto. Per 1 minuto. Sí, prego. Gracias, presidente. La verdad es que escuchando algunos discursos en esta Cámara parece que no ha sucedido nada en los últimos 15, 20 años, ¿no? Hay personas que mantienen exactamente